Neka se za Qingu pripreme pioniri do 55 kg, Spakić Nedžad, Tigar Telča, crveni ugao, Karlo Hac, hrvatski vuk, crni ugao. Zatim nek se zagrijavaju Vesil Ibralić, Tigar Tuzla, crveni ugao i Emanuel Egređija, hrvatski vuk, crni ugao. Qinga pioniri do 60 kg. Senad Mešić svoga Kalesija spreman borac. Bravo, idemo u ring.